Eselamu alejkum i dobroveče. Iz vijesti izdvajamo. 2017. godina u javnom preduzeću Grijanje u znaku rekonstrukcije. Protekla godina uspješna za kantonalno ministarstvo za rad, socijalnu politiku i izbjeglice. Ambasadorica Švicarske u posjeti Zeničko-Dobojskom kantonu. Održan radni sastanak načelnika Breze, Ilijaša i Kaknja. 2017. godina za javno preduzeće Grijanje bila je u znaku radova na rekonstrukciji glavnog gradskog vrelovoda sistema daljinskog grijanja na području općine Kakanj starog 32 godine. U prošloj godini rađene su i sanacije kraćih dionica na toplovodima, gradnja novih toplotnih podstanica te zamjena dotrajale opreme. Od prošle godine grijna sezona trajaće duže za 30 dana. Dotrajalost glavnog vrelovoda uzrokom je stotinama puknuća tokom prošlih sezona, a time i lošije kvalitete grijanja te većih troškova poslovanja. Radovi na rekonstrukciji ovog vrelovoda koji bi trebali omogućiti sigurnije snabdijevanje korisnika toplotnom energijom započeti u 2016. godini nastavljeni su i prošlog ljeta. Paralelno sa ovim radovima radilo se i na sanacijama sistema toplovoda tamo gdje se on pokazao najslabijim. U prošloj godini 2017. nastavili smo, znači, sa rekonstrukcijom vrelovoda od tačke gdje smo stali, parka poginulih rudara, do objekta Real. Također moram naglasiti da su cijevi zamijenjene novim predizoliranim cijevima sa pojačanom izolacijom i radeći prema nekim studijskim dokumentima iz pređašnjih godina, mi idemo na taj koncept da postojeći sistem, odnosno postojeće cijevi, zanavljamo u skladu sa projektnim dokumentacijama većeg promjera cijevima, tako da bi se u dogledno vrijeme u narednim godinama stvarali mogućnosti za eventualna proširenja sistema daljinskog grijanja. Sljedeće opredeljenje ovog preduzeća jeste da na preostalom dijelu vrelovodnog sistema rekonstruišemo najkritičnije dionice, tako da se u 2017. godini javila potreba za rekonstrukcijom dionice preko Mosta Mladih na rijeci Bosni, gdje smo rekonstruisali nadzemni dio u dužini od 100 metara trase, jer smo u prijednoj sezoni imali 19 puknuća na toj dionici, gdje izuzetno postoji veliki, u stvari, rizik za bezbjednost radnika prilikom sanacije puknuća. Također smo izvršili rekonstrukciju u dužini 100 metara trase ogranka vrelovoda za Čatiće. U prošloj godini javno preduzeće Grijanje odgovorilo je i na zahtjeve za izgradnjom toplotnih podstanica na novim stambenim i poslovnim objektima. Radilo se i na ugradnji nove opreme na vrelovodu, toplovodu i toplovodnim podstanicama kako bi se pojačala efikasnost sistema grijanja. Na vrelovodu smo uglavnom vršili ugradnju sekcionih ventila da bismo što brže izvršili sanaciju puknuća. U toplotnim podstanicama smo u prethodnim godinama vršile nabavku jednog određenog broja opreme, a u 2017. godini smo vršile nabavku cirkulacijnih pumpi u dvije toplotne podstanice i sigurnosnih ventila, obzirom da je veoma bitna sigurnost i opreme, a pogotovo radnika, te iz tog razloga smo se ove godine opredijelili za nabavku određene sigurnosne opreme, a na toplovodnoj mreži smo ugrađivali sekcijone ventile. Rekonstrukcije i sanacije dale su željene efekte, te se, kako naglašavaju iz grijanja, na obnovljenim dionicama u toku ove sezone nisu dešavala puknuća niti obustave protoka toplotne energije. Sa druge strane, na nerekonstruisanim dionicama puknuća su i dalje učestala. Mi i dalje imamo veliki broj puknuća na sistemu daljinskog grijanja. Imamo puknuća i na vrelovodu i na toplovodu i na toplotnim podstanicama. Do juče, kada smo pravili posljednji refresh, imali smo 96 puknuća na sistemu daljinskog grijanja. Do sada je u rekonstrukciju glavnog vrelovoda utrošeno oko 900.000 konvertibilnih maraka, većinom općinskih sredstava, a nastavak njegove gradnje planira se i u ovoj godini. Kako ističu iz grijanja, osim radova na obnovi sistema, 2017. će pamtiti i kao godinu čija je grijna sezona počela 15 dana ranije, tačnije 1. oktobra, i na zadovoljstvo korisnika trajaće do 30. aprila.
Kantonalno ministarstvo za rad, socijalnu politiku i izbjeglice 2017. godinu ocijenilo je izuzetno uspješnom. Efektno i konkretno su ispunili upitnik Evropske unije, usvojili jedan od najvažnijih zakona, Zakon o radu, te među ostalim potpisali sporazum za organizaciju ekonomsko-socijalnog vijeća, što bi sveukupno trebalo doprinijeti kvalitetnijoj poslovnoj klimi u Zeničko-Dobojskom kantonu. Na koncu prošle godine u ovom kantonu registrovano je 63.000 nezaposlenih i 85.000 zaposlenih lica. Svoju ulogu u zapošljavanju, poticajnom politikom i grantovima svakako je imalo i ovo ministarstvo. U ovoj godini smo otvorili priču da podržavamo, odnosno sufinansiramo projekte koje imaju općine na području Zeničko-Dobojskog kantona i tako smo u općini Tešanj, Žepče i Kakanj podržali sa 51.500 njihove projekte sa samozapošljavanje i zapošljavanje mladih osoba. Mi kao vlada Zeničko-Dobojskog kantona smo finansirali zapošljavanje mladih osoba visoke stručne spreme, srednje stručne spreme i KV radnika u vrijednosti od 690.000 KM-ova preko službe za zapošljavanje, u kome smo rekli da treba da urade 100 sa visokom stručnom spremom i 100 sa srednjom stručnom spremom i KV radnicima, s tim da je jedini naš uvjet bio da to budu iz realnog sektora 70%, iz javnog sektora 30%, ta je projekat u završnoj fazi, mi ćemo i naredne godine nastaviti to, to se pokazalo kao jako dobar projekat, imamo informaciju da 67% pripravnika ostaje u firmama gdje urade pripravnički staž. Sljedeća stvar koja je bitna da je firma Domus Aredi ponudila nama jedan projekat prekvalifikacije, odnosno dokvalifikacije potreba za njene poslove, 100 tapetara, i mi smo podržali taj projekat sa 36.000, on je u fazi završetka. Jučer je Zeničko-Dobojski kanton posjetila ambasadorica Švicarske, njena ekscelencija Andrea Rauber-Sakser, i sastala se s amiralemom Galijaševićem, premijerom Zeničko-Dobojskog kantona. Sastanku je prisustovao Fahrudin Brkić, ministar za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okolice. Premijer je informisao njenu ekscelenciju o aktuelnoj ekonomskoj, privrednoj i političkoj situaciji u Zeničko-Dobojskom kantonu. Ambasadorica Sakser je naglasila da Švicarska i Bosna i Hercegovina sarađuju u oblasti zdravstva, privrede i zapošljavanja te lokalne samouprave. Posebno se zanimala za stanje okoliša u Zenici. Ministar Brkić informisao je ambasadoricu o aktivnostima koje se provode u ovoj oblasti i nastojanju vlade Zeničko-Dobojskog kantona da se stanje popravi. U kabinetu općinskog načelnika Ilijaša održan je radni sastanak na kojem su prisustovali ilijaški načelnik Akif Fazlić, načelnik općine Kakanje Nermin Mandra i načelnik općine Breza Munib Zajmović. Tema sastanka bila je definisanje zajedničkih stavova u cilju rješavanja problematike uvođenja koncesivnih naknada za eksploataciju uglja na područjima ove tri općine. Također razgovaralo se i o zajedničkim projektima općina Ilijaš i Breza iz oblasti komunalnih djelatnosti, kao i ostalim oblicima međuopćinske saradnje općina Ilijaš, Breza i Kakanj. U nastavku vijesti iz svijeta. Izrael je bombardirao položaje snaga sirijskog predsjednika Bašara al-Asada u blizini Damaska. Iz Ministarstva odbrane Sirije potvrdili su da su u utorak ujutro izvedena tri različita napada. U saopćenju su naveli da je prvi napad na području El Kataife u Damasku izveden u 2 sata i 40 minuta po lokalnom vremenu. Iz Sirijskog ministarstva odbrane istakli su da su pogodili jedan izraelski bombarder. Vojska je saopćila da je sirijska protuzračna odbrana oborila jedan projektil, te da su ostali pali na sirijske vojne položaje, izazivajući materijalnu štetu.
Američki predsjednik Donald Trump bi u roku od nekoliko sedmica mogao biti ispitan u okviru istrage specijalnog istražitelja Roberta Mulera o miješanju Rusije u predsjedničke izbore u Sjedinjenim Američkim Državama 2016. godine. Muller je mogućnost da i Trump bude podvrgnut ispitivanju nagovijestio tokom sastanka krajem decembra s advokatima američkog predsjednika. Američke obavještajne agencije zaključile su da se Rusija miješala u američke izbore u pokušaju da pomogne Trumpovu pobjedu, što Moskva poriče. Jedna osoba je poginula, a pet je povrijeđena u sukobima pripadnika sigurnosnih snaga i demonstranata u mjestu u blizini Tunisa, glavnog grada istoimene države. Demonstracije su održane u ponedjeljak u gradu Teburba, udaljenom 40 km od Tunisa. Tunisko ministarstvo unutrašnjih poslova je u saopćenju potvrdilo da je 55-godišnji muškarac preminuo u lokalnoj bolnici nakon što je primljen sa simptomima nesvjestice. Protesti zbog poskupljenja i povećanja poreza proširili su se na desetak gradova širom Tunisa. Toliko u vijestima, hvala vam na pažnji i doviđenja.